Uvaženi gledoci, dobroveče. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 17. mart. Teške međusobne optužbe koje su se čule na Skupštinskom odboru za bezbjednost i odbranu i u toku, ali i nakon sjednice vlade na kojoj je biran VD direktora policije, ne smiju ostati nerazjašnjene, smatra predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Premijer Milojko Spajić sastaće se sjutra sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Gabrielom Escobarom. Prije 20 godina izvršen pogrom nad Srbima na Kosovu i Metohiji od strane albanskih ekstremista. I sjutra vrijeme slično današnjem. Teške međusobne optužbe koje smo slušali na Skupštinskom odboru za bezbjednost i odbranu i optužbe u toku i nakon sjednice vlade na kojoj je biran VD direktora policije otvorile su brojna pitanja na koja moramo dobiti adekvatan odgovor, saopštuje predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Tako krupne optužbe koje ugrožavaju povjerenje građana u neke od najznačajnijih institucija u zemlji, naglasio je, ne smiju ostati nerazjašnjene. Kako je objavio na mreži X, Milatović ne vjeruje da bilo koji građanin želi da živi u državi čiji se visoki funkcioneri međusobno optužuju za najteža krivična djela i da se to prihvata kao dio dnevne politike. Potrebna je dodatna odgovornost i ozbiljnost na političkoj sceni, ali i svijest o trenutku koji je po mnogo čemu važan za dalji demokratski razvoj i evropske integracije Crne Gore, zaključuje Milatović. A u nastavku Infoplusa slijede ostale vijesti i aktualnosti koje su obilježile 17. mart. Nova srpska demokratija danas je iskazala solidarnost sa stradanjem srpskog naroda na Kosovu i Metohiji u martu 2004. godine. Tada je, podsjetili su, na hiljade Srba izgubilo domove, porodice, prijatelje, 16 je poginulo, a na stotine je povrijeđeno. U plamenu su bili pravoslavni hramovi pod zaštitom UNESCO-a, Konvencija Evropske unije i Ujedinjenih nacija. To je bila jedna od najtežih destrukcija na globalnom nivou s početka 21. vijeka, naveli su iz Nove srpske demokratije. Takve slike, kako kažu u toj partiji, nikada neće biti zaboravljene, niti smiju biti ponovljene na našim prostorima. Mir i stabilnost nemaju cijenu, poručili su iz Nove srpske demokratije. Danas se navršava 20 godina od pogroma na Kosovu i Metohiji, nasilja Albanaca nad Srbima. U pogromu je stradalo 16 Srba, na stotine je povrijeđeno, protjerano je 4000, uništeno više od 800 srpskih kuća i zapaljeno i uništeno 35 crkava i manastira. Policija je identifikovala i uhapsila maloljetnika 17 godina iz Tuzi, koji je putem maila uputio poruku prijeteće sadržine na adresu Srednje elektroškole Vaso Aligrudić u Podgorici. Kako je saopšteno iz uprave policije, zbog izazivanja panike i nereda koje je prouzrokovano slanjem prijetećih mailova protiv AS, oca osumnjičenog maloljetnika, biće podnijeta prekršajna prijava zbog zanemarivanja djeteta. Policija je po nalogu nadležnog suda izvršila pretres stana i drugih prostorija koje koristi ovo maloljetno lice, a kojom prilikom je pronađeno i oduzeto 20 komada airsoft oružja, replike original oružja, od čega su dva komada predmet krivičnog djela. Osim toga, od maloljetnika je oduzet računar i mobilni telefon, naveli su iz uprave policije. Izgradnja druge dionice autoputa od Mateševa do Andrijevice počinje u septembru. Za taj projekat ćemo od Evropske komisije dobiti najveći pojedinačni grant u istoriji Crne Gore, više od 200 miliona eura bespovratnih sredstava, saopštila je poslanica Pokreta Evropa Sad Dragana Vučević.
kako je istakla, ubrzanim tempom, već naredne sedmice bit će raspisan prekvalifikacioni tender za dionicu Mateševo-Andrijevica, što znači da glavni tender možemo raspisati u junu, pojasnila je Vučević. Dodatno planirano je i spajanje puta od Andrijevice do Boljara i znatno brže konekcije sa Srbijom i centralnom Evropom. Predsjednik vlade Milojko Spajić sastaće se u ponedjeljak 18. marta sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Gabrielom Escobarom, koji će boraviti u posjeti Crnoj Gori. Kako je najavljeno iz kabineta premijera, nakon sastanka su planirane izjave za medije. Crna Gora uskoro dobija novi zakon o pravnom prepoznavanju rodnog identiteta na osnovu samoodređenja, što će značiti da osobe koje žele da u ličnim dokumentima promijene matični broj i oznaku za pol neće nužno morati da prolaze kroz medicinske intervencije. O tome šta će ovaj zakon značiti za evropski put Crne Gore, ali i kritikama zastupnika tradicionalnih stavova, koleginica Jovana Novović razgovarala je sa ministrom za ljudska i manjinska prava Fatmirom Đekom i izvršnim direktorom asocijacije Spektra Jovanom Đolijem Ulićevićem. Po važećem zakonu o matičnim registrima, građanin ima pravo da promijeni matični broj koji sadrži i oznaku pola, ali tek nakon fizičke promjene istog. U praksi to znači da Ministarstvo unutrašnjih poslova osobi traži dokaz o obavljenoj sterilizaciji kako bi joj odobrilo promjenu oznake pola. Medicinske intervencije i sterilizacija nisu uvijek na listi želja trans osoba, ali su silom prilika, bar do donošenja ovog zakona, neophodne da bi oznake u ličnim dokumentima bile u skladu sa onim kako se osjećaju. Prinudna sterilizacija podrazumijeva da tebe država uslovljava da prođeš kroz sterilizaciju da bi imala lična dokumenta koja odgovaraju tvom opisu, tvom rodnom identitetu i tako dalje, što je vrednosno, recimo, praksa koju niko ne bi trebao da prolazi, potpuno zastarela praksa. Ja sam i na ženskom parlamentu pričao, to je praksa koju su karakterisali nacistički režimi. Praksa koja se biva postepeno iskorjenjivana u cijelom svijetu. Ono što je poenta kod prinudne sterilizacije je što ti nemaš izbor. Znači, svako treba da ima izbor da odluči kad će, kako, na koji način i da li će uopšte proći kroz hiruške zahvate. I dok borci za poštovanje različitosti pozdravljaju ovaj zakon, pojedini regionalni mediji, dio građana, zastupnika tradicionalnih stavova i vjerske zajednice su ga već unaprijed osudili. Pa tako Mitropolija Crnogorsko-Primorska u svom saopštenju za javnost od prije nekoliko dana nije štedjela riječi kada je ovaj zakon okarakterisala kao početak uništavanja naše omladine. Regulisanje ovog i sličnih pitanja nezaobilazan je korak na evropskom putu Crne Gore. U zemljama Evropske unije fizički i psihički integritet lica drugačijeg rodnog identiteta u potpunosti je zaštićen, a evidentni su i napori našeg Ministarstva za ljudska i manjinska prava da približi tretman transrodnih lica u Crnoj Gori evropskim standardima. Da li je Crna Gora, gospodine Đeka, spremna za ovakav zakon? Mislim time na mentalitet našeg naroda i ja ne sumnjam da kad bih sada sprovela anketu među prosječnim građanima da ne bi bilo tako pozitivnih reakcija. Ja mislim da Crna Gora jeste zrelija za donošenje ovog zakona, jer mi smo i prije nekoliko godina u deceniju je već donijeli zakon o istopolnom braku i partnerstvu. Imamo svake godine Pride, vidim da tu građani svake godine nekako imaju tu toleranciju ili prihvataju različitosti. Mi to prvo treba da radimo zbog nas. Zakon ne obavezuje nikoga, znači da nekoga natjera silom, nego zakon oslobađa. Donošenje ovog zakona ne znači da mi se odrečemo naših tradicija i ono što je kod nas. Znači, nikom na to, to je van pamet, nego naprotiv, mi samo idemo korak dalje prema slobodi svakog građanina i poštovanju ljudskih prava.
Za državu možda samo formalnost, a za ljude kojih se ovaj zakon tiče šansa za jednostavniji život bez diskriminacije sa kojom se suočavaju na svakodnevnom nivou. Naš sagovornik iz asocijacije Spektra upravo je na svojoj koži osjetio poteškoće na koje trans osobe nailaze zbog nedostatka pravne regulacije ovakvih pitanja. Jedini razlog zašto se borim za ovo je da ljudi ne bi prolazili ono što sam ja prošao. To su situacije kroz koje sam ja prolazio, jer pričam konkretne situacije koje su se ljudima dešavale. To su situacije koje su se dešavale ljudima sa kojima radimo i kojima pružamo podršku. Imali smo situaciju da je jedan trans muškarac došao u banku da promijeni, odnosno izvinjavam se, da podigne novac sa svoga računa. Morao je 5 službenika da pokazuje svoju medicinsku dokumentaciju, što je takođe protivzakonito, da vam neko traži medicinsku dokumentaciju samo da dokaže da je to on i da je to njegov žiroračun. Od parlamenta se, kada za to dođe vrijeme, očekuje usvajanje ovog zakona bez ikakvih opstrukcija, obzirom da sve stranke u Skupštini sebe nazivaju proevropskim. Slični su i stavovi naših sagovornika po pitanju već iskazanih i eventualnih novih negativnih reakcija na ovaj zakon. Crna Gora mora da ide napred, treba polako i lagano pristupiti donošenju ovog zakona, bez emocija, bez nekih, da kažem, i uvijek gledati u kontekstu što ima pozitivno u ovom zakonu, a ne ono, kažem opet, mi se nećemo odricati ništa što je tradicionalno kod nas, ni vjere, ni tradicije, ni ništa, nego samo ćemo ići korak naprijed prema slobodu i izjašnjavanja o svom rodnom identitetu i poštovanju ljudskih prava. Žao mi je kad crkva zaboravi da među njenim vjernicima ima onih koji će koristiti ovaj zakon, što je pokazala i prošlost. Crkva je dala svoj blagoslov za krštenje upravo transrodnom muškarcu koji nije prošao hiruški zahvat sterilizacije i proces prilagođavanja polu. Ja bih pozvao mitropoliju da se vrati izvornim tumačenjima hrišćanstva i da promoviše i ljubav i solidarnost i prihvatanje. To je ono što bih nekako volio da vidim više od crkve. Žao mi je što se dešavaju ovakve izjave koje ukazuju na to da će se crkva boriti protiv ljudskih prava, a neđe nadam se i da će se taj stav revidirati. Prije 2 decenije, 17. i 18. marta 2004. godine, u pogromu sprovedenom nad srpskim stanovništvom Kosova i Metohije, ubijeno je 16 Srba, na stotine je povrijeđeno, 4000 je protjerano, a uništeno je više od 1000 kuća, crkava i manastira. Svega nekoliko godina nakon NATO bombardovanja i pogroma 1999. godine uslijedio je novi pogrom Srba na Kosovu i Metohiji. Povod za dvodnevno nasilje Albanaca bilo je utapanje trojice albanskih dječaka u Ibru, za što su albanski mediji, prenoseći zapaljive izjave tamošnjih političara, okrivili Srbe. Bijes Albanaca nije bilo u stanju da spriječi ni 19.000 pripadnika KFOR-a. Od ranog jutra, 17. marta, krenuli su napadi na Srbe širom Kosova i Metohije, a osim brojnih srpskih domova, rušene su i paljene srpske crkve i manastiri. Istog dana, u večernjim satima, iz UNMIK-a su demantovali optužbe da su albanski dječaci stradali bježeći od Srba. Kako je rečeno, nasilje na Kosovu bilo je unaprijed planirano, a komandant južnog krila NATO-a nazvao ga je etničkim čišćenjem. Protjerano je više od 4000 Srba. Većina se, kao i oni protjerani 99. godine, nikada nije vratila u svoje domove. Etnički je očišćeno 6 gradova i 9 sela. Ubijeno je najmanje 16 Srba, a povrijeđeno je više od 950 osoba, među kojima 61 pripadnik KFOR-a i 65 policajaca UNMIK-a.
Više od 800 objekata, uključujući 35 crkava i manastira, teško je oštećeno ili potpuno uništeno. Prema procjenama, u neredima je na 33 lokacije učestvovalo oko 60.000 Albanaca. Zapaljena su 72 vozila međunarodnih snaga. Pogrom su tada osudili Savjet bezbjednosti i Evropska unija. 20 godina kasnije nema ni glasa o eventualnim novim detaljima istrage, a organizatori nisu otkriveni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je učenike osnovnih škola sa Kosova i Metohije u Palati Srbije u Beogradu povodom obilježavanja 20. godišnjice martovskog pogroma. Predsjednik Srbije je istakao da pogrom srpskog stanovništva u južnoj srpskoj pokrajini traje i 20 godina kasnije istom žestinom. Parastosom, otkrivanjem spomenika ubijenim Srbima i svečanom akademijom u Gračanici, obilježena je 20. godišnjica pogroma na Kosovu i Metohiji. Pred velikim brojem građana, u prisustvu zvaničnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju i predstavnika Srpske liste, stradalima u pogromu 17. i 18. marta, parastos je služio vladika Raško-Prizren Teodosije uz sasluženje vladike Novobrdskog Ilariona i Budimljansko-Nikšićkog Metodija. Broj ubijenih Palestinaca u Gazi od početka sukoba premašio 31.600, tvrde tamošnje vlasti. Ukrajinski obaveštajci odbacuju navode da su ruske snage ubile 300 Ukrajinaca vakum bombom. U Rusiji je danas posljednji dan predsjedničkih izbora. Najmanje 11 civila, uglavnom djece i žena, ubijeno je u izraelskom vazdušnom napadu na stambeni objekat u gradu El Balah u centralnom dijelu pojasa Gaze, dok je veliki broj ljudi ranjen, prenijela je palestinska novinska agencija Wafa. Ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo je da je najmanje 31.645 Palestinaca ubijeno, a preko 73.600 povrijeđeno od 7. oktobra u izraelskoj vojnoj ofanzivi na tu enklavu. IDF je saopštio da su borbeni avioni izveli napade na lokacije Hezbolaha u 4 različite oblasti južnog Libana. Veliki broj civilnih žrtava, koji bi mogao biti rezultat izraelskog napada na Rafu, bi otežao regionalni mir, rekao je njemački kancelar Olaf Scholz poslije razgovora sa jordanskim kraljem Abdullahom. Dugotrajni prekid vatre omogućio bi nam da spriječimo održavanje takve kopnene ofanzive, dodao je Scholz. Premijer Izraela Benjamin Netanyahu kazao je da izraelski saveznici imaju kratko pamćenje kada je riječ o napadu Hamasa 7. oktobra prošle godine, dodavši da će Izrael nastaviti sa svojom ofanzivom na Gazu uprkos rastućem međunarodnom pritisku. U posljednja 24 sata odbijena su 34 napada na frontu i spriječen proboj ruskih diverzanata iz Sumske oblasti, saopštile su odbrambene snage Ukrajine. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da je oko 300 ukrajinskih vojnika ubijeno razornom vakum bombom, dok je portparol Vojne obavještajne službe Ukrajine Andriy Jusov nazvao tu tvrdnju apsolutnom besmislicom i propagandom. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su ruske snage zauzele selo Mirna u ukrajinskom regionu Zaporožja.
Francuski predsjednik Emmanuel Macron trebalo bi da obustavi isporuke oružja Kijevu i da iznese predlog primirja stranama u bliskoistočnom sukobu, izjavila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, komentarišući inicijativu Macrona da se uspostavi prekid vatre u Ukrajini za vrijeme ljetnjih olimpijskih igara. Predsjednik Francuske prethodno je izjavio da je spreman da sa ruskim kolegom Vladimirom Putinom razgovara kako doći do deeskalacije ukrajinske krize. Građani Rusije još danas glasaju na predsjedničkim izborima. Prvi nezvanični rezultati bit će večeras, a očekuje se da će apsolutnu većinu glasova imati aktuelni predsjednik Rusije Vladimir Putin. Izlaznost je jutros iznosila preko 67%, saopštila je Centralna izborna komisija. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Zahvaljujemo vam se na pažnji. Ostanite i dalje s program naše televizije jer vas očekuje spektakularna košarkaška noć na programu Televizije Adria. Uključujemo se u meč između Milwaukee Bucksa i Phoenix Sunsa, a od 20:30 pratimo i duel između Denvera i Dallasa. Također, najnovije informacije pratite i na našem portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, pratite vremensku prognozu. Očekuje nas promjenjivo vrijeme sa sunčanim intervalima, ali i mogućim kratkotrajnim periodima kiše. Vjetar će biti mjestimično umjeren, uglavnom sa sjevernim smjerom. Jutarnje temperature će se kretati od 1 do 11 stepeni, dok će najviše dnevne temperature biti od 6 do 19 stepeni. Podgorici također očekujemo promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima, ali moguća je i kratkotrajna kiša. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura će biti oko 9 stepeni, dok će najviša dnevna temperatura biti do 18 stepeni. Ne zaboravite da se obučete adekvatno za moguće padavine i promjenjivo vrijeme.